بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Onaj, da bi znali značaj ovoga mjesta na kojem se nalazimo, mi ćemo se, inša Allah, vratiti sa par riječi. Znači, draga moja braćo, nalazimo se na jednim od najsvetijih mjesta u islamu. Naime, iza mene ovo što vidite jeste Mešćid Kuba. Mešćid Kuba je dobio naziv na osnovu onaj sela koje je bilo ovdje odakle je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medini. Jer odavdje do poslanikove džamije ima nekih 5 km. Znači, u ovo doba Kuba je bilo posebno selo, zasebno selo koje je bilo totalno daleko od one prethodne najstarije Medine, koje je bilo recimo u okvirima današnje džamije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kročio ovdje u ponedjeljak zajedno sa Ebu Bekrom. Znači, prvo kada je stigao u Medini, stigao je na ovom mjestu. I ono što je prvo uradio onda kada je stigao na ovom mjestu jeste to što je podigao džamiju. Dakle, ova džamija koju mi gledamo, njene temelje postavio sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sa njegovom mubarek rukom je učestvovao u izgradnji ove džamije. Znači, prvo sa čim je uradio istoga dana kada je došao u ponedjeljak, krenuo izgradnji džamije. I ovdje je bio ponedjeljak, utorak, srijeda i četvrtak, kao što to navode, i ono u petak krenuo ka Medini. Usput ga je zvesila džuma i ona džamija, vidi se odavde oprilike, to je džamija džume, to je džamija po nekim rivajetima u kojem je klanjata prva džuma u islamu. Ono što je zasebno i što je bitno se napomene za ovu džamiju jeste da ova džamija gdje mi sedimo je džamija koju je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu. Kad nekome kaže da je nešto spomenuto u Kur'anu, automatski znaje da je to jedna od najvećih odlika u islamu. Pa Allah subhanahu wa ta'ala za ovu džamiju kaže, kao što vidite taj ajet napisan na ovoj strani, لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى مِنْ أَوَّلِ يَوْمٍ أَحَقُّ أَنْ تَقُومَ فِيهِ. Kada doista, ovo je na arapskom jeziku, za navođenje nečega bitno, pa kaže doista ili zaista je ovaj mešćid koji još od prvoga dana izgrađen na bogobojaznosti od Allaha subhanahu wa ta'ala je preći da ti u njemu klanjaš. Pa kažu islamski učenjaci da je ehaku ente kume fi, da je najpreće da u njemu klanjaš. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to vidio sebi kao obavezu. Pa se napominje, kao što to stoji u rivajetima kod Buharije Muslima od Ibn Omara radijallahu anhu i u drugim rivajetima od drugih ashaba, kaže kane nebiju sallallahu alaihi wasallam jeti mešćide Kuba kulle sebtin. Poslanik sallallahu alaihi wasallam bi svake subote dolazio u mešćidi Kuba. Pa stoje nekim rivajetima, kaže mašjen e urakiba, bez obzira na jahalici ili pješke. Pa bi osalila fihi rekatin. Pa stoje nekim rivajetima da bi klanjao dva rekata. Pa kažu učenjaci da je petak ostavio za svoju džamiju, a da je iz ovoga ajeta vidio sebi obavezu da makar jednom sedmično dođe do ove džamije. Zbog čega? Zbog toga što, i pored toga što Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo ovo džamiju u Kur'anu, drugo odlika jeste to što je došlo, znači zikr, spomen ove džamije je došlo u mnogim vjerodostojnim hadisima. Pa evo, jedan od tih hadisa koje smo spomenuli jeste da je poslanik dolazio ovdje, znači u subotu. Pa bi petak ostavio za svoju džamiju, a odmah subotu, znači, bi krenuo doći u ovoj džamiji. Pa se za jedna od najbitnijih odlika ove džamije jeste ona koja je došla u hadisu u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže men tatahara fi bejti, onaj koji se očisti od kuće. Ovo men u arapskom jeziku može biti kao uslov, međutim u ovom hadisu je spomenuto kao stanje na kojem čovjek, inače mu'min i musliman, mora biti, a to jeste da uvijek bude pod abdestom. Međutim, sad ako neko dođe od svoje kuće, a nije uzeo abdest, hoće li imati nagradu koju je spomenuto u hadisu ili neće, svi složi da će imati nagradu. Međutim, men u ovom hadisu nije ono koje uslovljava. To jest, ako to uradiš, bit će tako. Pa zbog toga kaže poslanik, onaj koji se očisti od kuće. To jest, znajte muslimani i mu'mini da svako od nas uvijek u svakoj situaciji mora imati abdest. I tako da ti kad kreneš u ovo i bilo drugo koju džamiju moraš imati abdest. To je osnovna kod muslimana. I kaže, onaj koji se očisti od kuće, thumme eta mešćide Kuba, potom dođe do ove džamije. فَصَلَّ فِيهِ صَلَاتًا. Pa je došlo u ovom hadisu neodređeno, pa u njoj klanja bilo koji namaz. I zbog toga bili smo u prethodnom hadisu došlo dva rekata, a u ovom je došlo bilo koji namaz. I zbog toga kažu učenjaci da koji god namaz čovjeka, znači zadesi ovdje, fars, nafila, i klanja taj namaz, da će kod Allaha subhanahu wa ta'ala šta dobit nagradu, kod poslanik kaže كَانَكَ عُمْرَةً. A u drugom rojetu ta djeluke umra. Kaže da će imat zasebnu nagradu kao da je obavio čitavu umru.
I zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala je učinio Medinom i pored toga što nema Kabe. Znači, Mekka je prema najispravnijem mišljenju najbolja Allahova zemlja na dunjalku. Najbolja Allahova zemlja na dunjalku. A nakon toga sljedeći harem, a to je harem medinski. I u tom medinskom haremu postoji također još onaj, u okviru tog harema postoji opet mjesta koje su bolje od drugih mjesta. Pa među tim mjestima je svakako ovo mjesto. Znači, poslanik izradio svojim rukom. Navodi se nagrada koju čovjek dobije samo u Mekki. Znači, ako nisi iz Mekke, recimo iz Bosne, ne možeš ti učiniti ništa što bi onaj nadomjestio tu tvoju umru. A poslanik kaže umra do umre i hač do hač, briš ono što je bilo čovjek uradio prije toga ili u međuvremenu i trvalo tog vremena. I zbog toga stanovnicima Medine je dato da čovjek, ako hoće imati nagradu kao da obavio umru, doći od svoje kuće klanjati ovdje par rekata i Allah subhanahu wa ta'ala će mu dati tu nagradu kao da je obavio čitavu umru. I zbog toga da će Allah spomenuo u Kur'anu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem izradio sa svojom mubarek rukom, rekao je za nju da bilo koji namaz u njoj vrijedi kao čitava umra. A i nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem su ashabi nastavili tu praksu. Po ovom rivajetu koji se beže od Abdullah ibn Umara, to je kod Abdullah ibn Dinara, kod Buhari i Muslima, kaže Abdullah ibn Dinar, kaže وَكَانَ إِبْنُ عُمَرِ يَفْعَلُ ذَلِكَ, kaže Ibn Umar radijallahu anhu bi tako i on postupio i radio. E sad, ne mora to biti subotom, ne mora čovjek imati abdest od svoje kuće, i zbog toga onaj koji nema abdest, uzet ćemo sad inšallah abdest, muškarac u muškom dijelu, ženu u ženskom dijelu, i nakon toga ćemo klanjati na filu namaz od dva rekata. Znači, nastavili su ashabi tu praksu, pa smo vidjeli da je Ibn Umar radijallahu anhu bio taj koji je isto radio to što je poslanik sam radio. Međutim, i mimo Ibn Umara, prenosi od čovjeka koji je od desetorice obradovanih džennetom. Pa njegova čerka Aisha je prenila Sa'da ibn Ebi Waqasa, kao što to bilježi Ibn Šebe u Tarihul Medine, Ibn Ebi Šejbu Musannefu i ostali sakupljači hadisa, a Hafiz ibn Hajar Asqalani je rekao da je lanac ove predaje vjerodostojan. Kaj su to i predao Sa'da ibn Ebi Waqasa li en usallije fi mešćit Kuba ehabbu ilaje min en atije mešćid el Elija marratej. Kaže da klanjam u njenom rivajeta u mešćidi Kuba Sa'd ibn Ebi Waqas. Ko to govori? Čovjek obradovan od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem džennetom. Čovjek koji je hodio na dunjaluku, a bio stanovnik dženneta. Pa kaže on da klanjam u mešćid Kuba mi je draže i bolje nego li da dva puta odem i klanjam u mešćid Aksa. Za koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu kod Taberani i ostali se spominje poslanik rekao namaz u Mekki je vredniji za 100.000 namaza nego li u drugim džamija. A namaz u mom mešćidu za 1000 namaza nego li u drugim džamijama. A namaz u mešćidu Aksa za 500 puta je vredniji nego u drugim džamijama. Međutim, Sa'd ibn Ebi Waqas smatra da je ova džamija efdalnija i bolja nego li mešćid Aksa. I kaže da je namaz u njoj za njega bolji. I kaže, u drugom rivajetu kaže, ne da dođem, nego kaže da klanjam u njoj mi je bolje nego li da klanjam u mešćidu Al-Aqsa. I zbog toga, ako nam Allah subhanahu wa ta'ala nije dao prilike da mi klanjamo, recimo, u mešćidu Al-Aqsa, ovdje ćemo klanjati, inša Allah, imat ćemo tu ogromnu nagradu koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo. Onaj, i zbog toga, draga moja braćo, nemojmo zaboraviti na svaka ova mjesta koje dolazimo, da su to mjesta kojim su gazile poslanikove noge. Da su to mjesta ljudi koji su bili na Allahovom putu uradili toliko stvari da je minoro spominjati naše stvari. Zbog toga kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Late subu ashabi." Nemojte vređati, nemojte psovati moje ashabi. Kaže: "Lev anfaqa ahadukum." Kada neko od vas udjeli koliko je brdo Uhud zlata. A čovjek kaže brdo Uhud, ono neko brdase tako. Vidite, nije brdo, to je planina. Videćemo išla taj Uhud. Znači da udjeli zlata koliko je brdo Uhud. Ma belega mudde ahadihim wala nasife. Taj kaže ne moš stići ono što su ashabi samo jednom ovako šakom udjelili na ovom putu. Ili pola od njih. Znači pola šake njihovi hurmi je kod Allaha subhanahu wa ta'ala bolje nego li čitavo brdo Uhud zlata da udjelimo toliko. I zbog toga molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da primi naše i vaše ibadete, molimo Allaha subhanahu wa ta'ala primi vašu umru da učini onaj tekfirom vašeg grijeha,
molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sakupi sa as-siddiqina man nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.